Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Premijer Aleksandar Vučić izjavio je danas da u ovoj godini očekuje napredak Srbije na Doing Business listi Svetske banke za još 10 do 15 mesta. Vučić je u obraćanju na 24. Kopaonik Biznis forumu rekao da je to zasluga reformi koje su počele posle 2014. i najtežih poplava koje su zadesile Srbiju u njenoj istoriji. Premijer Vučić je naveo da očekuje dodatni priliv stranih investicija u Srbiju, ali da je za to potrebna i politička stabilnost u regionu. Najavio je i smanjenje opterećenja na zarade i izrazio uverenje da ćemo proći u sedmu reviziju MMF-a, da rešavamo ključne stvari i da su u pitanju detalji koje ćemo također da ispunimo. Misija Međunarodnog monetarnog fonda ocenila je aranžman sa Srbijom jednim od najuspešnijih od svih aranžmana u nedavnoj prošlosti, izjavio je u Londonu za BBC World Service glavni ekonomista srpskog pregovaračkog tima sa Evropskom unijom i predsednik Upravnog odbora Komercijalne banke Vladimir Krulj. On je ocenio da je to rezultat činjenice da je Srbija u prošloj godini uspela da ostvari suficit u budžetu, dok je za ovu godinu planiran deficit od samo 1,7% bruto domaćeg proizvoda. Širom sveta danas se obeležava Međunarodni dan žena 8. mart kao deo borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. U Srbiji je tim povodom održano više manifestacija i skupova. Žene i rad, dvostruko zaposlene, bio je naziv panel diskusije održane u EU infocentru u cilju da se osvetli taj tradicionalni model i čuju uspešne muške i ženske priče o podeli posla i svakodnevnog života. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku prikupljeni kroz istraživanje o korišćenju vremena u Srbiji, kada bi se rad u domaćinstvu plaćao po minimalnoj ceni sata, za rad koji su žene obavljale u domaćinstvu u 2015. godini trebalo je da se izdvoji 138 evra mesečno, odnosno 1650 evra godišnje. Ženska parlamentarna mreža poručila je danas da se o pravima žena mora govoriti svaki dan, a ne samo 8. marta, ističući da u Srbiji žene i dalje nemaju ista prava kao muškarci. U Srbiji je zaposleno 40% žena, 26% žena su preduzetnice, 15% žena samostalno obavlja posao. Samo 8% žena su predsjednice opština ili gradonačelnice. Oko 15% žena učestvuje u izvršnoj vlasti i za isti posao nisu jednako plaćene kao muškarci, navodi se u saopštenju. U opštini Stara Pazova aktivno radi 45 registrovanih taksi prevoznika. U Staroj i Novoj Pazovi postoje stalna, a u Novim Banovcima privremena taksi stajališta. Od aprila prošle godine na snazi je opštinska odluka o taksi prevozu putnika, a od juna 2016. i cenovnik taksi usluga, izjavila je za radioteleviziju Stara Pazova Irena Kepić, inspektorka za drumski saobraćaj. Odluka propisuje da taksista posjeduje legitimaciju taksi vozača, da je za vreme rada uredan prikladno odeven, a taksi vozilo treba da ima registarsku oznaku koja sadrži oznaku TX na zadnje dve pozicije, po čemu se i razlikuju registrovani od ilegalnih taksi prevoznika. Star košta 170 dinara na užem području Staropazovačke opštine, od 6 do 22 sata po kilometru taksi vožnja košta 65, a od 22 do 6 sati 85 dinara. Kilometar van opštine Stara Pazova košta 130, prevoz prtljaga osim ličnog 50, a sat čekanja 750 dinara. O problemima sa kojima se suočavaju staropazovački taksisti nisu želeli da govore pred kamerom radiotelevizije Stara Pazova. Kako bi se razvila fizička aktivnost i smanjili deformiteti kod dece, u osnovnim školama počela je realizacija projekta Pokrenimo našu decu, u okviru koga učenici nižih razreda svakog dana u toku nastave 15 minuta rade fizičke vežbe. Projekat se sprovodi kroz tri niza vežbi, odnosno tri modela, to su vesela stolica, muzička koreografija i igrice. Sve osnovne škole iz Staropazovačke opštine imale su po jednog predstavnika na seminaru u Novom Sadu, koji su obučeni kako da sprovode te vežbe, a imali su i zadatak da posle seminara održe predavanje u svojoj školi da bi se i drugi učitelji uputili u projekat. Po preporuci Saveta zdravstva je da se u projekat uključe i roditelji i da kod kuće nastave vežbanje sa decom, jer je neophodno da deca budu fizički aktivna najmanje 60 minuta u toku dana. Organizatori ove akcije su Ministarstvo prosvete i tehnološkog razvoja i kompanija Aqua Viva.
U podnožju slovenačke planine Pohorje održava se Evropsko prvenstvo vazdušnim oružjem. Domaćin je Maribor, a takmičenje se održava uz sportske događaje netipičnim objektima, hotelima, nekoliko kilometara udaljenim od centra grada, saopštio je Streljački savez Srbije. Prijavljeno je 582 strelca i 46 zemalja. Danas i sutra na programu su juniorska takmičenja. Prvog dana je na vatrenu liniju izašlo šestoro naših strelaca. Sutra će šansu da se dokaže imati i Marija Malić, juniorka streljačke družine Jedinstvo i Stare Pazove, koja prvi put učestvuje na ovako velikom takmičenju. Po prognozi meteorologa, vreme će sutra biti oblačno, ali suvo i malo toplije. Jutarnja temperatura 3, a najviša dnevna 13 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.